Čita se o stvaranju, prvobitnom stanju, padu i obećanju spasenja u Gospodu našem Isusu Hristu. Pazi i poučavaj se. Sada je za tebe vreme tvoje obnove. Pripadni Gospodu i On će ti podariti svetlost koja će prosvetiti tvoju grehovnu tamu, postaviti osnovu za tvoje kolebljive misli i želje greholjubivog srca tvoga, blagu nameru da čvrsto i nepokolebivo njemu služiš, uspostaviti kopno i more. Svemu će u tebi dati svoje mesto. Tada ćeš početi da rađaš u početku travu, zeleni drveće, začetke vrlina, a zatim i živa stvorenja, savršeno duhovna i bogougodna dela, dok se na kraju u tebi ne obnove obraz i podobije Božje, koje si imao na početku. Sve će to da ti učini Gospod za ovih 6 dana duhovnog delanja tvoje pobožnosti, ukoliko ih budeš provodio sa pažnjom, strahom Božijim i iskrušenjem srca.